I u Šamcu je danas održana konstitutivna sjednica Skupštine opštine na kojoj je izabrano skupštinsko rukovodstvo, imenovani vršioci dužnosti i načelnika odjeljenja, te usvojen budžet za 2021. godinu od 8 miliona i 180.000 maraka. Za predsjednika Skupštine opštine Šamac izabran je Simova Radinović iz Srpske demokratske stranke, koji je rekao da će njegov zadatak biti maksimalno čuvanje digniteta Skupštine. Odnosno da kroz konstruktivne diskusije na samim sjednicama idemo ka prijedlogu najboljih odluka koje ćemo usvajati, na taj način svakako da opravdamo povjerenje koje su nam građani Šamca na proteklim izborima i ukazali. Načelnik opštine Šamac je izrazio zadovoljstvo zbog usvajanja prijedloga budžeta za 2021. godinu u iznosu od 8 miliona 180 hiljada konvertibilnih maraka. Budžetom nisu planirana nova kreditna zaduženja, kao ni nova zapošljavanja u opštinskoj administrativnoj službi. Planirano je smanjenje broja zaposlenih, kaže on. Ono što je posebno bitno jeste da smo kroz ovaj budžet i dalje održali socijalnu komponentu koja podrazumijeva da, dakle, sva podrška porodice sa četvori više djece sa 100 konvertibilnih maraka u budžetu 2021. godinu naći se po 150 konvertibilnih maraka. Svaki mjesec podrška prevozu učenika, stipendiranju učenika i ono što je posebno također bitno jeste podrška kroz grant Domu zdravlja. U cilju privlačenja novih investicija u budžetu je predviđen iznos od 70.000 konvertibilnih maraka kao podrška novom zapošljavanju, kaže dalje Milićević. Tu je naravno već svake godine predviđeno podsticaj za poljoprivredu u iznosu od 100 sa projektima i učešću u projektu gdje 110.000 konvertibilnih maraka. Dakle, vrlo je bitno u ovim varenim okolnostima, ako tako mogu reći, da budžet bude likvidan u narednom periodu i da se sagledaju mogućnosti povećanja neporeskih prihoda. Pred novim vršiocem dužnosti načelnika odjeljenja za financije da zajedno sa mnom nađe mogućnost kako bi neporeski prihodi tokom 2021. godine bili na onom nivou na kojem smo planirali, zaključuje Milićević.